Održana svečana dodjela stipendija iz fonda Bejtul Mal. Svečano potpisivanje ugovora o dodjeli stipendija iz fonda Bejtul Mal za akademsku 2021-2022. godinu održano je u velikoj sali Gazi Husrebegove biblioteke u Sarajevu. Prema pravilima Rijaseta, prednost u stipendiranju imaju aplikanti sa boljim prosjekom ocjena, zatim oni koji su slabijeg socijalnog stanja, a potom oni koji dolaze iz višečlanih porodica. Grupa iz Bosne i Hercegovine otputovala na Umru. Prva grupa Muatemira iz Sarajeva otputovala je na Umru. Džavad Hadžić, rukovodilac Ureda za Hadži i Umru Rijaseta Islamske zajednice, podsjetio je da je zbog okolnosti uzrokovanih pandemijom COVID-19, odnosno restrikcija koje su vlasti Kraljevine Saudijske Arabije donijele u cilju zaštite života i zdravlja u prethodnom periodu, bio onemogućen, odnosno otežan, ulazak u Saudijsku Arabiju. Muftija Grabus i ministar Ramić, povratnici će imati našu pažnju. Muftija Grabus i ministar Ramić tokom sastanka razgovarali su o prethodno realiziranim projektima i projektima koji će biti realizirani u saradnji ministarstva i muftijstva. Bosna i Hercegovina među tri najgore države u Europi po indeksu percepcije korupcije za 2021. godinu. Bosna i Hercegovina i Albanija sada su najlošije ocijenjene zemlje Zapadnog Balkana, jer su Kosovo i Sjeverna Makedonija ostvarile određeni napredak prvenstveno zbog procesuiranja krupnih afera i visoko pozicioniranih zvaničnika, što se u Bosni i Hercegovini gotovo nikako ne dešava zbog zarobljenog pravosudnog sistema. Norveška talibanska delegacija razgovarala o situaciji u Afganistanu sa predstavnicima SAD-a i Europske unije. Abdulkahar Belhi, glasnogovornik Ministarstva vanjskih poslova talibanske privremene vlade, potvrdio je da je delegacija koju je predvodio zamjenik ministra vanjskih poslova Emir Han Muteki razgovarala o najnovijoj situaciji u Afganistanu. Zapadna obala povrijeđeno 6 Palestinaca. Palestinsko društvo Crvenog polumjeseca u saopćenju navodi da je 6 Palestinaca povrijeđeno gumenim mecima, dok su desetine osjetile posljedice suzavca koji su ispalile izraelske snage. Opširnije u večerašnjim Bir aktuelnostima. Ostanite uz naš program. Esselamu alejkum.